Poštovane kolege, ono o čemu smo raspravljali u petak i u ponedeljak, pa evo i danas, kada su na red konačno došli i amandmani, jeste, ja ću ponovo, po ko zna koji put, ponoviti da je vladajuća većina penzionere, kojima je uskratila ustavno zagarantovano pravo 2014. nazvala investitorima. I verovatno su tu investitori, penzioneri, bili veći od svih drugih investitora koji su stizali u Srbiji. Ali se sad postavlja pitanje, kao i svaki investitor kad završi određeni posao, očekuje i određeni prihod. Ukoliko se govori da su investitori iz 2014. nasilnim putem, ne pitajući ih, a obećanjem da neće biti investitori, oteta ta sredstva, investirana ta sredstva, na primer, na potporne zidove na koridoru 10, u šminku Zorane Mihajlović, ministra, u jarbole, u novogodišnju rasvetu koja je već počela da se stavlja po Beogradu i košta 340 miliona, u razno razne raspevane fontane, moramo priznati sada se menja playlista češće nego što je bila ranije, postavlja se pitanje s druge strane kada je tu ministar Nedimović i kaže da pomažemo poljoprivredi, postavlja se pitanje šta je sa poljoprivrednim penzijama. Da li oni koji hvale ovaj zakon i koji hvale svoji investitori i zahvaljuju im se na jedan najbrutalniji, najodvratniji, najciničniji način, znaju kolika je penzija poljoprivredna, visina poljoprivredne penzije? Da li znaju starosno doba ljudi koji se bave poljoprivredom u Srbiji? Time što ste im otkupnom cenom ove godine i malina, i kupina, i jabuke, i svih poljoprivrednih proizvoda, bukvalno nakazili. Penzija iznosi ne više od 12.000, gospodine. Od 10 do 12.000 dinara. Da li se zapitate nekada da li iko može da živi od takvih sredstava koji ste omogućili svojim investitorima? Za početak, vratite vi ono što ste investitorima oduzeli, donesite zakonom tačno usklađeno koliko će oni primati penziju i po kom modelu ćete isplaćivati, po tom osnovu će penzioneri biti zahvalni svima nama.